U bolničkoj laboratoriji trenutno radi troje specijalista kliničke biohemije, tri visokoobrazovana biohemičara saradnika i 25 laboranata. Međutim, prema rečima načelnika doktora Staniše Stanojeva, potrebno je upošljavanje novog kadra kako bi se funkcionisalo rasterećenije. Ja se nadam da ćemo u skorije vreme da dobijemo odobrenje za barem još dve specijalizacije, jer i ja sam u godinama, tako da za tri godine će ostati samo dve koleginice koje će obavljati posao. Što se tiče laboranata, mali problem su nam laboranti koji nemaju licencu. Ne svojom krivicom, nego takvo je školstvo bilo. Tako da su oni od zdravstvenih radnika prebačeni u zdravstvene saradnike i nemaju licencu. A kao nelicencirani ne mogu da rade niti sa uzorcima, niti sa pacijentima. Aparatura kojom je opremljena bolnička laboratorija je najnovijeg datuma, što je veoma bitno u dijagnostici. Savremeni uređaj za biohemijske i imunohemijske analize koji oni poseduju se sem Vranja može naći jedino u kliničkim centrima Beograd i Novi Sad. Kod nas u laboratoriji za prvih 9 meseci u ovoj godini, što se tiče bolničkih pacijenata, imali smo oko 13.500 bolničkih pacijenata. Od toga smo imali negde oko 50 do 55.000 uzoraka, a broj analiza oko 380.000. Što se tiče ambulantnih pacijenata, oni su u malom većem broju. Za prvih 9 meseci imali smo 28.000 ambulantnih pacijenata, uzoraka negde oko 60.000 i odrađenih analiza negde oko 280.000. Načelnik službe za kliničko-biohemijsku laboratoriju je naglasio da rukovodstvo zdravstvenog centra Vranje predano radi na poboljšanju uslova rada i usluga pacijentima. On je istakao značaj dobre saradnje i podrške koju imaju od strane direktorke doktorke Ljiljane Antić. U vezi sa tim, ova služba uskoro će dobiti i aparat za urinske analize.